Na redovnoj skupštini fudbalskog kluba Radnički usvojen je finansijski izveštaj i završni račun za prošlu godinu. Radnički je u 2023. ostvario prihod od 32 491 000 dinara. Prihodi se ostvaruju iz tri izvora, iz članarina, iz budžeta grada, odakle Radnički dobije najviše sredstava, prošle godine 28,35 miliona dinara, ali i drugih izvora. Sa druge strane, u prošloj godini beleže rashode od oko 23 miliona dinara. Što se tiče 2023. godine, rezultati su isto dobri, imali smo tu neke vanredne okolnosti koje smo morali da finansijski obezbedimo, ali rezultati za prošlu godinu su stvarno dobri i ja moram da kažem da, ako tako mogu da kažem, da trenutno Radnički ne duguje neka ozbiljna sredstva dobavljačima za tekuće stvari, za prevoz, za hranu i ono što je najbitnije da stvarno svoje obaveze prema igračima i prema svim ljudima koji rade ili igraju ili treniraju u klubu, izmirujemo redovno i bez ikakvih zakašnjenja. Bilo je trenutaka poslednjih nekoliko godina kada smo stvarno bili u problemu, naročito kad dođe taj čuveni kraj godine, kada smo imali stara dugovanja koje su pretila, da kažem, i eventualnom ugrožavanju poslovanja kluba. Mislim da je veći deo toga iza nas, mislim da sada stabilno poslujemo što se tiče finansija kao fudbalski klub i očekujem još bolje rezultate i još stabilniju priču oko finansije, bar što se fudbalskog kluba Radnički tiče u narednom periodu. Usvojen je predlog za izmenu statuta Radničkog i formiranje radnog tela za izmene ovog dokumenta. Tročlana komisija u sastavu Dragan Janković, Milan Ilić i Aleksandar Popović ima 60 do 90 dana da završi promene ovog dokumenta. Radničkom i dalje ostaje cilj da uđe u viši rang takmičenja. I ja sam i na prozivci pre par dana kada su zvanično počele pripreme seniorskog tima, jasno i glasno postavio ciljeve i stručnom štabu i igračima, to je ulazak u viši rang i u prvu ligu i od toga nema odustajanja i mislim da smo iz godine u godinu sve spremni, to pokazuju i rezultati i prošle i preprošle godine gde smo bili, da smo bili u samom vrhu tabele. Nadam se da će to malo ove godine da prevagne i da ćemo na kraju sezone ove 2024-2025 mi biti prvi na tabeli i ući u viši rang takmičenja. Bratislav Ćirić i dalje će obavljati funkciju predsjednika kluba u skladu sa aktuelnim statutom do izbora novog, imajući u vidu da mu je istekao mandat. Verovali neko ili ne, stvarno smo imali više kandidata u proteklom periodu sa kojim se razgovaralo vezano za preuzimanje funkcije predsjednika kluba. I negde smo stigli i dalje od toga, ali uglavnom nismo naišli na saglasnost ljudi i na ispunjenju, da kažem, svih uslova. Prvi uslov je da neko stvarno hoće i želi da se prihvati sve te funkcije, a nakon toga i plan i program rada i sve ostalo. Skupština je imenovala i šestočlani organizacioni odbor za obeležavanje 80 godina kluba naredne godine. Neophodno je na lep način obeležiti ovako veliki i značajan jubilej, kaže Ćirić. Početkom naredne godine biće poznat način obeležavanja 8 decenija kluba zbog svih generacija koje su svoju ljubav, angažovanje i trud ugradile u Radnički, čulo se na Skupštini. Skupština je rad otpočela minutom ćutanja u znak sećanja na nedavno preminulog Desimira Tošića, dugogodišnjeg ekonoma fudbalskog kluba Radnički.